Bire Đuro s-a tras pali, al da se ciu cea gore na prugi. Na prugi, nu mai. Nu mă să starți spărisa, filme da e că se stampă. Ja panu baš za jedan dolar da mi kupiš Cadillac kola. Majka sina u armiju šalje, glumici pevačice donesite pare. Pa je svadba na šveđanski način. Ajmo, snajka! Kupaci od kaci. Aj, snajka na švedanski način. Maco, kupaci od kaci. Slobodane, slobodane, čuvaj mi se bio. Tako volja. Slobodane, slobodane, naše josta cveće. Srbija se, Srbija se, ubiri ti neće. Hoćemo dalje pesmu, Boga. Jeli.